Današnji modaliti par zadataka na temu djeljivost prirodnih brojeva, prosti i složeni brojevi, najmanji zajednički sadržavac i najveći zajednički djelilac. U prvom zadatku je potrebno da umjesto zvezdice stavimo sve cifre, tako da važi da pod A 4 dijeli ovaj četvorocifreni broj 3100 i onda treba da vidimo koja je to cifra i onda 6. Znači, da li će to biti 3106, 3116, 126 i tako dalje, to ćemo sad da vidimo. Šta je potrebno da znamo da bi mogli da rešimo ovakav tip zadatka? Potrebno je da znamo pravila. Kad je broj djeljiv sa 2, sa 3, sa 4, sa 5, 6 i tako dalje. Broj djeljiv sa 4, ukoliko mu je dvocifreni završetak djeljiv sa 4. Znači, šta to znači? Mi gledamo ove posljednje dvije cifre. Odnosno zvezdica 6. I sad, da li može zvezdica da bude 0? 0,6 nije djeljivo sa 4, tako da 0 ne može. Ali može jedinica, zbog čega? 1, 6, znači to je 16. I onda 16 jeste djeljivo sa 4. 26 nije, ali jeste 36. Zatim, 46 nije, ali jeste 56. Opet, 66 nije djeljivo sa 4, ali jeste 76. 86 nije djeljivo sa 4, ali jeste 96. Tako da su rešenje u zadatku pod A 1, 3, 5, 7 i 9. U zadatku pod B treba 5 da dijeli opet ovaj četvorocifreni broj 4100 zvezdica 0. E sad, broj djeljiv sa 5, ako mu je zadnja cifra 0 ili 5. Ono što mi vidimo odmah jeste da zadnja cifra ovom četvorocifrenom broju definitivno jeste 0. Tako da koja će biti prezadnja mi je totalno svejedno. Znači mogu da stavim bilo koju cifru. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ili 9. U svakom slučaju broj će biti sigurno djeljiv sa 5 jer mu je zadnja cifra 0. Prelazimo na zadatak pod C. Sad me interesuje pravilo djeljivosti sa 9. Broj je djeljiv sa 9 ako mu je zbir cifara djeljiv sa 9. Šta to znači? Ja trebam da saberem sve ove cifre koje su poznate. To su 3 plus 1, to je 4, plus 2, to je 6. Znači 6 plus zvezdica treba da bude djeljivo sa 9. Sad prvi broj koji je djeljiv sa 9 je 9, tako da jedino mogu da dodam trojku, jer 6 plus 3 je 9. Sljedeći broj koji je djeljiv sa 9 je 18. Znači ja bih trebalo da dodam 6 plus 12 da bi dobio 18, ali 12 nije cifra, već je broj, tako da jedino rešenje ostaje ova trojka. U zadatku pod D imamo da 25 dijeli, opet četvorocifreni broj, 5100, i onda treba da vidimo da li će biti 105, 115 i tako dalje. Broj je djeljiv sa 25. Ako mu je dvocifreni završetak 0, 0, to definitivno ne može da bude. Zašto? Jer se završava sa 5. Onda 25, e to već može, tako da zvezdica odmah može biti dvojka. Zatim 50, to ne može jer posljednja cifra mi je petica. I 75, znači broj je djeljiv sa 25, ako mu je dvocifreni završetak 0, 0, 25, 50 ili 75. Znači zvezdica može da bude dvojke i može da bude sedmica. E sad posmatramo zadatak pod E. Imamo broj 12 dijeli 3, 1 zvezdica. I sad šta mi radimo? Gledamo kad je broj djeljiv sa 12. Tu nam treba sad ono izvedeno pravilo. Mi nemamo pravilo tako konkretno za broj djeljivo sa 12, ali izvodimo to pravilo. Zbog čega? Jer ja 12 mogu da zapišem kao 3 puta 4. Tako da broj djeljiv sa 12 ako je djeljiv i sa 3 i sa 4. I onda mi je lakše nekako da krenemo od ovoga da je djeljiv sa 4. Broj djeljiv sa 4, šta to znači? Da zvezdica bi mogla da bude dvojka, jer 12 je djeljivo sa 4, ili bi zvezdica mogla da bude šestica. Znači, ako je 6, 16, jel tako je djeljivo sa 4, ako je 2, onda je 12 djeljivo sa 4. I jedino te dvije mogućnosti imam. Ali, znači ja znam ako stavim dvojku ili šesticu, da će sigurno biti djeljiv sa 4. Ali sad treba da bude djeljiv sa 3.
Ako stavim dvojku, to je onda broj 312 i on je definitivno deljiv sa 3. Zašto? Zbog toga što moja zbir cifara deljiv sa 3. 3 plus 1 je 4, plus 2 je 6. Znači to je definitivno deljivo sa 3, tako da zvezdica sigurno može da bude dvojka. Da li može da bude 6? 3, 1, 6. Trojka ne dijeli taj broj. Zbog čega? 3 plus 1 je 4, plus 6 je 10. Taj broj nije deljiv sa 3. Tako da ne može da bude šestica. Ostaje mi samo da je zvezdica dvojka. Sličnu situaciju imamo u zadatku pod F. 6 dijeli 500 i sada vidimo da li je 510, 511 i tako dalje. Do 519. Broj djeljiv sa 6, ako je djeljiv sa 2 i sa 3. Šta to znači? Pošto je djeljiv sa 2, mora zadnja cifra da bude ili 0, znači zvezdica može da bude 0, može da bude dvojka, može da bude četvorka, može da bude šestica, ili zvezdica može da bude osmica. I sad ćemo da vidimo koje mogu, koje ne mogu. Ako stavim nulu, to je onda broj 510. Da li trojka dijeli broj 510? Dijeli, ali tako, 5 plus 1 plus 0 to je 6, znači to nam je tačno. Znači sigurno može zvezdica da bude 0. Dalje, da li zvezdica može da bude dvojka? Pišemo 5, 1, 2, to je 512, 5 plus 1 plus 2 to je 8, ali 8 nije djeljivo sa 3. Tako da pišemo da 3 ne dijeli broj 512, znači ne može biti dvojka. Zatim, ako uzmemo da je zvezdica jednako 4, da bit ćemo 5, 1, 4, to će biti 10, što znači da zbir cifara nije djeljiv sa 3, samim tim ni trojka ne dijeli broj 514. Zatim 516, 5 plus 1 je 6, plus 6 je 12. To znači da trojka dijeli 516 i onda sigurno zvezdica može da bude broj 6. I za kraj 8, 518, trojka ne dijeli 518. Zbog čega? Jer 5 plus 1 je 6, plus 8 je 14. To nije djeljivo sa 3. Tako da ostaje jedina opcija da nam je zvezdica ili 0 ili 6. Znači u zadatku pod F zvezdica je ili 0 ili 6. I ostao nam je još zadatak pod G, da 10 dijeli 4100 zvezdica 0. E sad, broj dijeljiv sa 10, ukoliko se završava sa bar jednom 0. Znači, može se završava sa bar jednom 0. On se završava sa jednom, je li tako? To sigurno. Šta to znači? Da zvezdica može da bude, na primjer, i 0, ali može i bilo koji drugi broj. 1, 2, 3, 4 i tako dalje. To jest bilo koja druga cifra. 6, 7, 8 i 9. Znači može da bude bilo koja cifra iz prostog razloga jer će taj broj uvijek biti djeljiv sa 10 jer se završava sa jednom 0. U drugom zadatku treba pod A da zapišemo sve djelioce broja 30. Pa onda zatim da izdvojimo proste brojeve, to ćemo naknadno. Znači prvo što mi tražimo su djelioci broja 30. Svaki broj mogu da pomnožim sa 1 i sa samim sobom, tako da pišem odmah da možemo sa 1 i sa 30. Dalje, 30 je paran broj, tako da možemo da podijelimo sa dvojkom. 30 podijeljeno sa 2 je 15, tako da čim je djeljiv sa 2, djeljiv je i sa 15. Znači odmah pišemo 15. Zatim djeljive sa trojkom, 3 puta 10 je 30, tako da je automatski djeljiv i sa 10. Sa četvorkom nije djeljiv, ali jeste sa 5. A 5 puta 6 je 30. Znači kao što vidite, svako ima svoj par. 1 puta 30 je 30, 2 puta 15 je 30, 3 puta 10 je 30 i 5 puta 6 je takođe 30. E sad, ono što se traži od nas jeste da izdvojimo proste brojeve. Jedinica smo rekli da nije ni prost ni složen broj. Zbog čega? Jer prost broj je broj koji je djeljiv sa samim sobom i sa jedinicom, odnosno to je broj koji ima tačno dva djelioca. Jedinica ima samo jedan djelioc, odnosno samo sebe. Tako da nije ni prost ni složen. Jer definicija složenog broja je, to je broj, jel tako, koji ima više od dva
djelioca. Naprimjer, 3, 4 i tako dalje. Dvojka jeste prost broj, tako da ću njega da odvojim. Trojka je prost broj. Petica je prost broj. Šest je paran broj, tako da on ne može biti prost. Jedini paran prost broj je dvojka. 10 je također paran, ništa. 15 je djeljiv sa 5 i sa 3, tako da nije prost broj. I 30 je djeljiv sa i sa 2, i sa 3, i sa 5, tako da ni on definitivno nije prost broj. Znači, rješenje su samo brojevi 2, 3 i 5. U zadatku pod B, pažljivo čitajte zadatak jer kaže zapiši sve složene brojeve, znači tražim složene brojeve, koji nisu veći od 16. Znači, čim kaže da nisu veći od 16, to znači da moraju biti manji ili jednaki od 16. Znači, kada idem redom, složeni broj koji je manji ili jednak od 16, prije svega imamo da je to četvorka. To je prvi složen broj. Petica je prost, zatim imamo 6, 7 je prost, imamo 8, 9, 10, 11 je prost broj, tako da imamo 12, 13 je opet prost broj, meni traži složene, onda će biti 14, 15 također, jer 15 nije prost, nego je složen, jer je djelje sa 5 i sa 3, i za kraj imamo broj 6, 16, zašto možemo 16? Jer nam kaže složene brojeve koji nisu veći od 16. Znači, mogu biti jednaki 16, samo je bitno da nisu veći od 16. U zadatku pod C treba da zapišemo sve brojeve čiji je sadržalac broj 18. Opet, jako je bitno da pažljivo čitate zadatak. Znači, mene interesuju brojevi čiji je sadržalac broj 18. Ne interesuju me sadržalci broja 18, nego treba 18 da bude sadržalac. Šta to znači? Da svi ti brojevi koje treba da ubacim u skup dijele broj 18. Znači, mene interesuju dijelioci broja 18. Znači, kada mu u zadatku kaže sve brojeve čiji je sadržalac broj 18, znači vama je dat sadržalac, a traže vam se onda dijelilac. Dijelioci broj 18 rekli smo da možemo sa 1 i sa 18. Zatim, dijeljivo je sa 2, i sa 9, jer 2 puta 9 je 18, djeljivo i sa 3, 3 puta 6 je 18. Sa 4 nije, sa 5 nije, tako da skup rešenja nam je 1, 2, 3, 6, 9 i 18. U zadatku pod D treba da zapišemo dvocifrene sadržalce broja 17. Evo ovdje sad direktno traži, znači treba da nađemo sadržalce. Najmanji sadržalac je 17 i on jeste dvocifrni, tako da krećemo od njega. Nakon toga 17 plus 17, to je 34, pa će zatim biti plus 17, to je 51, plus 17 je 68, plus 17 je 85 i još plus 17 bi trebalo da bude 102, ali to je već trocifrni broj, mene interesuju samo dvocifrene sadržalce broja 17, tako da tu završavam što se tiče zadatka pod D. U trećem zadatku, umjesto A i B, zapiši sve cifre tako da važi da 12 dijeli 4A, 3B. Znači, opet imamo neki četvorocifreni broj 4000 i tako dalje. E sad, opet imamo djeljivost sa brojem 12. Broj djeljiv sa 12, ukoliko je djeljiv i sa 4 i sa 3. Znači, taj broj mora da bude djeljiv i sa 4 i sa 3. Prvo ćemo krenuti od četvorki. Kad je broj djeljiv sa 4? Broj je djeljiv sa 4 ukoliko je dvocifrni završetak djeljiv sa 4. Znači, posmatramo zadnje dvije cifre. Pošto je počinje sa trojkom, znači 30 nije djeljivo sa 4, nije 31, jedino su 32 i 36 djeljivi sa 4. Tako da, nama B može da bude dvojka, znači to je 32, ili B može da bude 6, znači ili dvojka ili šestice. Ako je B jednako 2, onda posmatramo koliko je A. Znači, ako je B jednako dvojka, znači ovdje je 32, tada je taj broj 4a, 3, 2. Znači, on je sigurno djeljiv sa 4 u tom trenutku.
ali treba da bude deljiv i sa 3. I sad, šta može da bude a? Saberemo cifre, 4 plus 3 plus 2, to je 9. Mi onda posmatramo koje broje mogu, to jest koju cifru mogu da dodam, a da dobijem broj koji je deljiv sa 3. Znači 4 plus 3 plus 2 je 9, znači mogu da dodam cifru 0, jer 9 plus 0 je takođe 9. Tako da pišemo da je A element, jer ima više rešenja. Može da bude 0. Zatim mogu da dodam trojku, jer 9 plus 3 je 12, to je deljivo sa 3. Mogu da dodam 6 i mogu da dodam devetku, jer 9 plus 9 je 18, to je takođe deljivo sa 3. Ukoliko je b jednako 6, tada dobijamo ovako 4a, 3, 6. Kad posmatramo sad 4a, 3, 6, seberemo cifre. 4 plus 3 je 7 i plus 6, to je 13. Znači 13 i sad posmatramo koju cifru mogu da dodam na 13, jel tako, da bi dobio broj koji je deljiv sa 3. Nakon 13, prvi sledeći broj koji je deljiv sa 3 je 15, tako da mogu da dodam dvojku. 13 plus 2 je 15, to je u redu. Nakon toga, mogu sad da dodam 5, zbog čega jer 13 plus 15 je 18, to je deljivo sa 3, i za kraj mogu da dodam 8. Zbog čega? Jer imamo 13 plus 8, to je 21, to je deljivo sa 3. Znači mogu da dodam te tri cifre. I to je rešenje zadatka pod A. Posmatramo sad zadatak pod B. 15 dijeli sad ovaj 1, 7, a 2, 5. Imamo sad ovaj petocifreni broj. Broj je djeljiv sa 15, ako je djeljiv i sa 5 i sa 3. Znači 5 puta 3 je 15. I sad, prvo posmatramo kad je broj djeljiv sa 5. Ako mu je posljednja cifra 0 ili 5. Znači za b imamo dvije opcije. B je 0 ili je b jednako 5. Ako je b 0, ja sam dobio 1, 7, a 2, 0. I onda sad treba da vidim koliko može da bude a. Znači a treba da bude sad cifra, tako da kad saberemo sve cifre treba da bude deljiv sa 3. 1 plus 7 je 8, plus 2 je 10, plus 0 je 10. Znači da li je 10 deljivo sa 3? Nije, ali mogu da dodam dvojku i dobit ću 12. 12 jeste deljivo sa 3. Zatim mogu da dodam 5 i mogu da dodam 8. Vidimo svuda da je za 3 razlika. Znači 2, 5 pa onda 8. Ako je b jednako 5, to će biti sad broj 17.000, a 2, 5. I sad posmatramo, znači a može da bude 1 plus 7 je 8, znači treba da bude broj deljiv sa 3, on je definitivno sad deljiv sa 5. Da bi bio deljiv sa 3, 1 plus 7 je 8, plus 2 je 10 i plus 5 je 15. Znači 15 je deljivo sa 3, tako da mogu da pišem prvo 0, pa zatim mogu da pišem trojku, da bi dobio 18, mogu da pišem 6 i mogu da pišem 9. I to su te varijante za zadatak pod B. Za zadatak pod C, broj je deljiv sa 3 je 6. Znači, kako ja mogu da zapišem 36 pomoću pravila, znači moramo da izvedemo pravilo, pomoću pravila koja su nam poznate. Ja mogu 36 da pišem kao 3 puta 12, ali mi ne znamo pravilo za 12. 12 također rastavljamo tako, 12 mi je izvedeno pravilo za 4 i 3. I onda 36 ja mogu da zapišem kao 4 puta 9. Jer znamo pravilo za 4, znamo pravilo za 9. Broj djeljiv sa 4, ukoliko mu je dvocifreni savršetak, djeljiv sa 4. Šta to znači? Ovdje je 4b. To znači da b može prije svega da bude 0, jer 40 je djeljivo sa 4. B može da bude 4. I b može da bude 8, jer 40, 44 i 48 su
djeljivi sa 3. Ukoliko nam je b jednako 0, mi onda dobijamo ovaj broj. 1a, 4, 0. Saberemo sve cifre. 1 plus 4 plus 0, to je 5. Da bi broj bio djeljiv sa 9, mora zbir cifara da bude djeljiv sa 9. Što znači da a mora da bude 4. Znači, ako je b jednako 0, a će biti 4. Dalje, ako je b četvorka, znači dobili smo 1a, 4, 4, saberemo sad cifre, to je 9, 1 plus 4 plus 4 je 9, što znači da a u tom slučaju može da bude 0, jer 9 plus 0 je 9, ali može da bude i 9, jer 9 plus 9 je 18. I treći slučaj, ako je b jednako 8, dobili smo broj 1a, 4, 8. A u tom slučaju može da bude 1 plus 4 je 5, plus 8 je 13. A može da bude 5, jer 13 plus 5 je 18. Da bi broj bio djeljiv sa 9. Jer čim je b jednako 0, on je djeljiv sigurno sa 4. Čim je b jednako 4, znači mi smo sigurno dobili da je broj djeljiv sa 4. Iako je b jednako 8, on je djeljiv sa 4. Ali da bi bio djeljiv i sa 9, mora a da bude četvorka, u ovom drugom slučaju 0 ili 9, ili a jednako 5. E sad, u četvrtom zadatku, umjesto slova a i b traze pišemo sve cifre, tako da važi pod a da 2 dijeli ovaj zbir. 17.341 plus 270a. Ono što mene interesuje jeste kad broj dijeli taj zbir. Da bi broj 2 dijelio zbir ta dva broja, moraju prije svega oba sabirka da budu dijeljiva sa 2. I mi onda prvo posmatramo da li dvojka dijeli broj 1, 7, 3, 4, 1. Znači, da li 2 li 2 dijeli 17.341. Očigledno je da dvojka ne dijeli taj broj, jer taj broj neparan. Ali onda imam drugu varijantu, da je zbir brojeva dijeljiv sa 2, ukoliko je zbir ostataka dijeljiv sa 2. Znači, gledam koliki mi je ostatak. Znači, stavit ću to kao R1, kao ostatak za taj prvi broj. Pošto je R1 jednako, znači ovdje gledam 341. Znam da je posljednji broj koji je dijeljiv sa 2, 17.340. Što znači da je ostatak jednako 1. Mada, kada dijelimo sa 2, ostatak može da bude samo 1. Ako dijelimo, na primjer, sa 5, ostatak može da bude 1, 2, 3 i 4. Znači, R1 jednako je 1. E sad, pošto onda dvojka sigurno neće dijeliti 270a, onda i ostatak tu mora da bude jednak jedinici. Zbog čega? Jer zbir ostataka kad se beremo mora biti dijeljiv sa 2. Znači mora 2 da dijeli 2. Sad gledamo koji broj možemo staviti umjesto a, tako da ostatak bude 1. Znači mora da bude bilo koji broj, samo da bude neparan, jel tako? Jer ako stavimo nulu, taj broj paran, onda je ostatak nula. Znači ako stavimo jedinicu, onda je to 271, taj broj je neparan i onda je ostatak 1. Ako stavim trojku, bit će ostatak 1, jer 273 kad se podijeli sa 2 dobijemo ostatak 1. Dalje 275, 277 i 279. Sličnu situaciju imam u zadatku pod B. Opet imam zbir dva broja, ali vidim da ni u jednom ni u drugom slučaju, to jest u prvom slučaju sigurno broj nije djeljiv sa 5. Jer broj je djeljiv sa 5 ukoliko je posljednja cifra 0 ili 5. A ovdje nije ni 0 ni petica. A zbir brojeva, znači moraju oba sabirka da budu djeljiva. Ne, to nije ispunjeno. I onda mora zbir ostataka da bude djeljiv sa 5. Znači ja kad posmatram da li 5 dijeli 3, 1, 7, 2, znači 3172, nije tačno, znači 5 ne dijeli taj broj i znamo da je ostatak dvojke. Zbog čega dvojke? Jer posljednji broj koji je dijeljiv sa 5 je 3170, znači broj koji se završava sa 0. Šta to znači? Da mora
5 onda da ne dijeli ni 470b, ali znamo da ostatak onda u tom slučaju mora da bude 3, jer zbir ostataka mora da bude 5, da bi 5 dijelio 5. Znači, koju cifru mogu da stavim umjesto b, tako da zbir ostataka bude 5. Znači, meni sad u ovom drugom slučaju treba da bude ostatak broj 3. Pošto znam da je 470 dijeljivo sigurno sa 5, ja onda mogu za B da uzmem trojku, jer 473 je sigurno ostatak 3. Ali, mogu i 478. Zbog čega 478? Jer je tu opet ostatak 3, jer znam da je 475 dijeljivo sa 5. I onda gledam od 475, 478, znači ostatak je opet 3. Znači, rješenje su 3 i 8. E sad, pogledajte zadatak pod C. Ovdje više nemamo zbir, nego imamo proizvod. Kad je proizvod u pitanju, ne moraju da budu oba djeljiva sa 3. Dovoljno je samo jedan. I sad mi posmatramo. Ako ovaj bude djeljiv sa 3, onda ovdje A možda bude bilo koja cifra. 0, 1, 2, 3 i tako dalje. Jer mi je totalno svejedan taj drugi broj, ukoliko je prvi djeljiv sa 3. Ali kad saberem sve cifre, jer broj djeljiv sa 3, ukoliko je moj zbir svih cifara djeljiv sa 3, 4 plus 7 je 11, plus 8, to će biti 19. Znači, zbir cifara je 19, to nije djeljivo sa 3. Znači, 3 ne dijeli 4771, ali onda bi trebalo da trojka dijeli 3a7. Znači, koje cifre mogu da stavim umjesto a, tako da dobijem broj koji je dijeljiv sa 3. Saberemo cifre 3 plus 7, to će biti 10. To znači da ja mogu da dodam dvojku, da bi dobio 12, to je dijeljivo sa 3. I zatim je lako, kod trojke samo dodam još 3. Znači 2 plus 3 biće 5 i onda 8. Da bi dobio 15 i 18. I time smo našli sva rješenja za ovaj zadatak. U sljedećem zadatku treba da ispitamo da li su brojevi 91 i 140 uzajamno prosti. Ono što mi posmatramo jeste prije svega definiciju uzajamno prostih brojeva. I mi znamo da brojevi jesu uzajamno prosti ukoliko je njihov jedini zajednički djelilac jedinice. I sad, prvo što ću ja da uradim jeste da nađem djelioca broja 91, a onda da nađem djelioca broja 140. Djelioci broja 91 sigurno mogu da budu 1 i 91. Taj broj nije djeljiv sa 2 jer je neparan, nije djeljiv sa 3 zbog toga što je zbir cifara 9 plus 1 10, nije djeljiv sa 4, nije djeljiv ni sa 5, ni sa 6, ali je djeljiv sa 7, jer 91, kada podijelimo sa 7, 7 u 9 može 1 put, 1 puta 7 je 7, sad je dvojka, spustimo jedinicu, 21 podijelimo sa 7 je 3. To je 13, znači ovdje može bude 7, ali onda je djeljiv sa 13, jer 7 puta 13 je 91. To smo rekli već kod jedan od prethodnih zadataka, kad imamo djeljivost, znači mora da bude par. Jedino ukoliko je neki broj, na primjer, kad imamo djeljivce broja 36, znači imamo 1 i 36, pa onda imamo 2 i 2 puta 18 je 36, pa imamo 3, 3 i 12, ali tako, 3 puta 12 je 36, pa imamo 4, 4 puta 9 je 36. I jedino 6, jer 6 puta 6 je 36. Jedino ovo neće imati svoj par, kad imamo tako djelioca nekog broja. Znači, mi smo našli djelioca broja 91, to su znači 1, 7, 13 i 91. Sad gledam dalje, djelioca broja 140. Znači, sigurno mogu sa 1 i mogu 140. Mogu zatim sa 2, 2 puta 70 je 140, tako da 140 je onda djeljivo i sa 70. Sa 3 ne mogu jer zbir cifara nije djeljiv sa 3. Sa 4 mogu jer 140 jeste djeljivo sa 3. 4, onda je ovdje 35. Mogu sa 5 jer broj se završava sa 0. 5 može 28. Sa 6
Ne mogu, ali mogu sa 7. Znači mogu 7. 7 puta 20 je 7 puta 20 je 140. I mi već primećujemo da imamo 1 zajedničko, imamo 7 zajedničko. Znači pišemo da su djelioci broja 91 presjek djelioci broja 140 1 i 7. Znači čim mi nije jedini zajednički element ovog presjeka, znači jedinica, već imamo i 1 i 7, pišemo da nisu uzajamno prosti. Znači, u ovom zadatku očigledno da ta dva broja nisu uzajamno prosta. U šestom zadatku pod A moramo da rastavimo na proste činjenice broj 180. Sad, šta mi treba da uradimo? Prvo gledamo da li je broj 180 dijeljiv sa prvim prostim brojem, pa sa najmanjim prostim brojem, a to je broj 2. Znači, najmanji prost broj je broj 2. I vidimo da taj broj definitivno jeste djeljiv sa 2. Tako da mi prvo dijelimo 180 sa dvojkom. 180 podijeljeno sa 2 je 90. Možemo opet da podijelimo sa 2, tako da je ovdje 45. E sad više ne možemo da podijelimo sa 2. Prelazimo na sljedeći prost broj, to je trojka. 45 podijeljeno sa 3 može. To je 15, opet možemo sa trojkom, to je 5, i tu više ne možemo sa 3. Onda pređemo na sljedeći prost broj, to je 5, 5 podijeljeno sa 5 je 1. Tako da 180, kada rastavim na proste činioce, mogu da ga pišem kao proizvod ovih brojeva ovdje. 2 puta 2, odnosno 2 na kvadrat, onda možemo 3 puta 3, to je 3 na kvadrat, i puta 5. A zadatak pod B, treba da odredimo tri uzastopna neparna prirodna broja, čiji je proizvod 315. Znači opet, meni se da proizvod ta tri broja, što znači da ja moram da rastavim na činioce. Ja ću prvo rastaviti na proste činioce. Broj 315. On definitivno nije dijeljiv sa 2, ali jeste sa 3, jer kad seberem cifre 3 plus 1 plus 5, to je 4 plus 5, 9, to je dijeljivo sa 3. Sad 315 mogu da podijelim sa 3, to će biti samo 105. Zatim opet mogu sa 3, zbog čega? Jer 1 plus 5 je 6, to je deljivo sa 3. Dobijemo 35. Sad više ne mogu sa 3, ali mogu sa 5, tako da ovdje imamo 7. I za kraj samo sa 7. Tu je 1. E sad, trebaju mi 3 uzastopna neparna broja. Tražim ih od ovih brojeva ovdje. Naprimjer, ako uzmem da je prvi neparan 3, onda bi sljedeći trebalo da bude 5, jel tako, jer treba mi uzastopni neparni brojevi, pa onda 7, ali mi opet ostaje višak ova trojka. Tako da nisu sigurno 3, 5 i 7. Šta onda posmatram dalje? Znači, pošto nisu 3, 5 i 7, trebam nekako da iskoristim. 1 će sigurno biti sedmica. Znači, jedan uzmem 7, onda ćemo uzeti 1 da je 5, znači ako je 5, 7, ali kad pomnožim ova dva dobit ću 9. Tako da ja 315 mogu da pišem kao 5, pišem kao 7 i puta 3 puta 3 to je 9. E sad ja sam zapisao kao proizvod 3 uzastopna neparna broja 5, 7 i 9. I rastavili smo to na proste činioce i odredili smo koja su to 3 uzastopna neparna prirodna broja, čiji je proizvod 315. E sad treba primijenimo znanje koje smo primijenili u šestom zadatku, da rastavimo na proste činioce, ali sad u sedmom da bi odredili NZD i NZS za neke brojeve. NZD nam je najveći zajednički djelac. Mi treba da nađemo najveći zajednički djelac za ova tri broja, znači za brojeve 42, 168 i 210. Najlakše nam je pomoću šeme. Znači 42, 168 i 210. Kad tražimo NZD za ta tri broja,
moraju sva tri broja da budu udjeljive sa tim brojem. I 42, i 168, i 210 su sigurno udjeljivi sa 2. 42 kad podijelimo sa 2, to je 21. 168 kad podijelimo sa 2, to je 84. I 210 kad podijelimo sa 2, to će biti 105. Sad sigurno nisu udjeljivi sa 2, jer samo je 84 paran broj. Da li su udjeljivi sa 3? 21 jeste, to je 7. 84 jeste, jer 8 plus 4, znači zbir cifara moj djeljiv sa 3. 84 podijeljeno sa 3 je 28. I 105 podijeljeno sa 3 je 35. Sad sigurno nisu udjeljivi sa 3, nisu ni sa 5, sa 7 je prvi sljedeći broj. Sa 7 jesu, znači ovdje je 1, ovdje je četvorka i ovdje je 5. To bili smo 1, 4, 5, oni su uzajamno prosti brojevi, što to znači da jedinim brojem s kojim mogu da podijelim sva tri broja jedinice, tako da NZD će biti samo 2 puta 3 puta 7. Znači pomnožim samo ova tri broja i pišem ovdje, znači NZD je 2 puta 3 puta 7, to je 6 puta 7, to će biti 42. Znači NZD za ta tri broja je 42. U zadatku pod B, da mi sad traži NZS za brojeve 120, zatim 180 i 150. E sad kad tražim najmanji zajednički sadržalac, ne moraju sva tri da budu udjeljiva sa tim brojem. Znači ako dijelim sa 2, dovoljno je samo jedan da bude udjeljiv sa 2. I ovdje očigledno 120 mogu da podijelim sa 2, to je 60, 180 mogu da podijelim sa 2, to je 90, i 150 mogu da podijelim sa 2, to je 75. I dalje mogu sa 2, jer na primjer ovaj je 30, ovaj je 45, to što ne mogu 75 da podijelim sa 2, samo ga prepišem. Zatim i dalje mogu sa 2, jer 30 podijelim sa 2 je 15, ovdje je 45, a ovdje je 75. Sad više ne mogu sa 2, prelazim na sljedeći prozbroj, to je trojka. 15 mogu da podijelim sa 3, to je 5. Ovdje je 15, a ovdje 25. Opet mogu sa trojkom, znači 5 i 25 ne mogu, ali mogu 15. 15 podijeljeno sa 3 je 5. Sad više nijedno ne mogu sa 3. Prelazim na sljedeći prozbroj, to je 5. 1, 1 i 5. I za kraj mogu opet sa 5 i dobijem 1, 1, 1. Sad pamtite, kod NZD morate na kraju da dobijete uzajamno proste brojeve, znači brojeve čije jedini zajednički djelac jedinice. A kod NZS uvijek na kraju morate da dobijete jedinice. Znači 1, 1 i 1. Ok, kad smo to dobili, sljedeće što nas interesuje da bi našli NZS, treba da pomnožimo sad ove brojeve ovdje. Znači samo pomnožimo 2 puta 2 puta 2 puta 3 puta 5. 5 puta 5 nam je 25 i puta 3, 25 puta 3 je 75. Znači, samo zapišete, možete ovako kao 2 na treći, jer imamo 3 dvojke, pa će onda biti 3 na kvadrat puta 5 na kvadrat. 2 na treći nam je 8, 2 puta 2 puta 2, 3 na kvadrat 3 puta 3 je 9 i puta 5 na kvadrat je 25. Možemo prvo da pomnožimo 8 puta 25, to je 200, i puta 9 dobit ćemo da je to 1800. Znači NZS za ova tri broje je 1800. E sad, što se tiče zadatka pod C, tu moramo da nađemo i NZS i NZD. Da vidimo što imamo u tom slučaju. U zadatku pod C imamo NZS od 12 pa zarez NZD za brojeve 32 i 16. Prvo što mi moramo da riješimo jeste moramo da riješimo ovo unutar zagrade. Znači moramo da nađemo koliko je NZD za brojeve 32 i 16. To ću prvo sa strane da nađem. 32,16. Znači mogu sigurno sa dvojkom.
16 i 8, znači mora biti oba djeljiva, znači opet mora sa 2, tu je 8, ovdje je četvorka, opet sa 2 kad podijelimo, 8 podijeljeno sa 2 je 4, 4 podijeljeno sa 4 je 2, i za kraj sa 2 tu je 2 i 1. 2 i 1 su uzajamno prosti brojevi, tako da je NZD 2 puta 2 puta 2 puta 2, a to je 16. Znači dobili smo da je ovaj broj ovdje 16. I mi onda samo računamo, znači to je jednako NZS za brojeve 12 zarez 16. Znači meni treba NZS za brojeve 12 i 16. Na taj način ste se oslobodili ovoga NZD ovdje. Znači ste čemu je jednako i onda samo mjesto tog broja zapisali 16. I sad, NZS za brojeve 12 i 16 sa strane, dovoljno je jedan, je li tako, da bude djeljiv sa tim brojem, znači sa 2 možemo odmah, 6, 8, opet sa 2, tu je 3, ovdje četvorka, opet možemo sa 2, to je 3, 2, opet sa 2, to je 3, 1. Za kraj možemo sa 3, dobit ćemo 1 i 1. Znači to će biti 2 na četvrti, puta 3. 2 puta 2 je 4, puta 2 je 8, puta 2 je 16. Znači 2 na četvrti je 16. I puta 3, to će biti 16 puta 3 je 48. Znači ne znači se zaboravio 12 i 16 je 48. A u zadatku pod D imamo NZD, ali sad nam je u zagradi, znači 65 zarez NZS za brojeve 5 i 26. Znači prvo što ja moram da nađem jeste NZS za brojeve 5 i 26. Znači prvo sređujemo ovo unutar zagrade. Znači 5,26. I sad naravno posmatram sadržalac. Mora bar jedan da bude djeljiv sa tim brojem, znači ovdje je dvojka. 5, 26, mogu sa 13. Sa trojkom ne mogu, mogu sljedeći broj sa 5. Tako da je 1, 13, i za kraju sa 3, na kraju sa 13, to je 1 i 1. 2 puta 5 je 10, i puta 13, to je 130. Znači, našli smo da je NZS 130. I mi se sad vraćamo gore, znači tražimo da je to jednako NZD za 65 zarez i sad umjesto ovoga ovdje pišemo broj 130. I onda normalno tražim samo 65, 130 i tražim NZD za ta dva broja. Sa 2 ne mogu, sa 5 mogu, jer se 2 i 3 ne mogu oba da podijelim. Znači, kad dijelim sa 5, ovdje ispada 13, ovdje će ispasti 26. Više ne mogu opet sa 5, ali mogu sa 13. Ovdje je 1, ovdje 2. Tako da smo završili, znači, 1 i 2 su uzajamno prosti brojevi, ne znam da će onda biti 5 puta 13. 5 puta 13 je 65. I odredili smo i u ovim zadacima pod A i B NZD i NZS, a pod C smo imali malo teže gdje smo morali da nađemo NZS od 12 i onda u zagradi smo imali još NZD ili NZS. Znači onda u tom slučaju moramo da nađemo dva puta, ali prvo uvijek ovo iz zagrade rešavamo, pa tek onda uvrstimo samo tu konkretnu vrijednost i rešavamo do kraja. U osmom zadatku 12 čokoladica, 30 bombona i 36 slizalica, napravljen je najveći mogući broj paketića. Tako da u svakom paketiću bude jednak broj čokoladica, bombona i slizalica. Šta to znači? Mi uzimamo te čokoladice, bombone i slizalice i dijelimo u paketići. Znači mi to sve treba da podijelimo, ali tako da, na primjer, u svakom paketiću bude jednak broj čokoladica, jednak broj bombona, jednak broj slizalica. Znači, ako imam 12, na primjer, čokoladica, ja mogu da napravim 4 paketića po 3 čokoladice, ali tako? U sva 4 paketića da bude po 3. Ali ne mogu, na primjer, 30 bombona da podijelim u 4 paketića, jer 30 nije djeljivo sa 4. Ja bi tu mogao, na primjer, 10
paketića da napravim po tri, po tri bombone. Ili 36 lizalica, mogao bi da napravim, na primjer, četiri paketića po devet lizalica i tako dalje. Meni interesuje da bude jednak broj, da bude napravljeno najveći mogući broj paketića. I onda, pošto dilim sve to, čim nam traži najveći mogući broj paketića, moram da nađem NZD. Znači, trebam da nađem najveći zajednički delilac za brojeve 12, 30 i 36. I sad pogledajte. Znači, 12, 30, 36, pomoću šeme, mogu sva tri broja da podelim sa 2, tako da je ovdje 6, ovdje 15, ovdje će biti 18. Sad ne mogu sva tri sa dvojkom, ali mogu sva tri sa trojkom. Tako da je ovdje 2, ovdje je 5, ovdje je 6. I to je to, 2, 5 i 6 su uzmemo prosti broj. Što znači da je NZD 2 puta 3. 2 puta 3 je 6. I nama je odgovor, znači, koliko je napravljeno paketića? 6 paketića je napravljeno. To bi značilo da ja sad, pogledajte, pošto sad 12 mogu da napišem kao 6 puta 2. Znači, u svakom paketiću imam po dvije čokoladice. 30 mogu da zapišem kao 6 puta 5. Znači, u svakom paketiću imam 5 bombona. I 36 mogu da pišem kao 6 puta 6. U svakom paketiću mogu da ubacim 6 lisalica. I to su upravo ovi brojevi ovdje. Tako da, ovo što vam ostaje dolje, ta tri uzavno prosta broja, to je broj čokoladica, bombona i lizalica u jednom paketu. A nas interesuje koliko bombona se nalazi u jednom paketiću. Znači, ovo su prvo rekli smo da je dvojka čokoladice, petice su bomboni i šestice su lizalice. Znači, u jednom paketiću je pet bombona. I tu je kraj zadatka. U devetom zadatku pekar ispekao 63 hleba, 77 somuna i 108 kiflica. Želi da spakuje to u gajbe, tako da u svakoj gajbi bude jednak broj kiflica, somuna i hleba. Jako sličan zadatak prethodno. Koliko gajbi će mu trebati? Znači, misli se na koliko najviše gajbi nam treba. Jer on želi da stavi sve to u gajbe, tako da bude jednak broj kiflica, jednak broj somuna i jednak broj hlebova. E sad, bitno nam je da želi da ostavi za sebe 3 hleba, 2 somuna i 3 kiflice. Znači, mi onda od 63 hleba, nemamo 63, nego će biti 60. Zatim, od 77 somuna imamo 75 somuna, jer 2 je ostavio za sebe. I 108 kiflica, znači ostaje nam 108 minus 3, ostaje 105 kiflica. I tražim opet NZD za ta tri broje. Prvo, ne mogu sa 2, ali mogu sva tri broja da podijelim sigurno sa 3. Tako da ovdje je 20, ovdje je 25, a ovdje je 35. Zatim više ne mogu sa 3, podijelim sa 5. Jedna će ovdje biti četvorka, ovdje je 5 i ovdje je 7. Dobili smo tri uzavno prosta broja. I mi dobijamo da je NZD za brojeve 60, 75 i 105, 3 puta 5. To je 15. Znači, spakovat će sve u 15 gajbi. Znači, trebamo u 15 gajbi i sad... Meni je pitanje, znači koliko će biti kiflica. Znači u svakoj gajbi kiflica, rekli smo, ovo je prvo hleb, onda je somun i ovdje su kiflice. Znači, 7 kiflica će biti u jednoj gajbi. Znači, u jednoj gajbi imamo 7 kiflica. Znači, imat ćemo i 4 hleba, jel tako, i 5 somuna, ali nas to ne interesuje u zadatku. Znači,
Interesan je samo koliko imamo kiflica, tako da je odgovor 7. E sad, u 10. zadatku, Marko i Petar treniraju trčanje na 10.000 metara. Marko pretrči jedan krug na atletskoj stazi za 75 sekundi, a Dušan za 80 sekundi. I ovdje nam kaže da je dužina atletske staze 400 metara, tako ja odmah mogu da izračunam koliko mi treba za jedan krug. Znači pišemo, to je koliko krugova moram da imam. 10.000 podijeljeno sa 400. Mogu ove dvije nule i ove dvije nule da skratim, dobit ću da je to samo 100 podijeljeno sa 4, to je 25 krugova. Pošto oni treniraju tako, trčanje na 10.000 metara, to znači da oni moraju da naprave 25 krugova da bi istrčali svih 10.000 metara. E sad, Marko pretrči jedan krug za 75, a Dušan za 80 sekundi, očigledno da će Marko stići prije Dušana. Poda nam je, ako startuju istovremeno, posle koliko minuta će opet zajedno preći startnu liniju. Znači šta meni sad traži? Znači ja ću, prvi krug će biti 75 sekundi, Dušan 80. Drugi krug, Marko će biti 150, Dušan 160. I onda vidimo da će Dušan sve više i više da kasni, znači po 5 sekundi za svaki krug. Meni interesuje neki broj, odnosno neki vremenski interval, nekoliko sekundi ili minuta, tako da se oni opet susretnu. Znači šta to znači? Da im se poklopi startna linija. Znači treba mi neki broj koji sadrži i 75 i 80. Znači čim sadrži jedan i drugi broj, meni treba najmanji zajednički sadržalac za brojeve 75 i za brojeve 80. Znači tražimo 75, 80. Budući da je sadržalac, mogu sa dvojkom, znači ovdje je 75, ostaje, ovdje će biti 40, onda mogu opet sa dva, tako da je ovdje 75, ovdje je 20, sa dva će biti 75, 10, opet 70, sa dva, to je 75, 5. Više ne mogu sa pet, ali mogu sa tri. Sa dvojkom nego mogu sa trojkom, znači ovdje će biti onda 25, 5. Sad mogu samo sa pet, ovdje je 5, 1. I na kraju sa pet bit će 1 i 1. Znači, ne za sve dobijamo da je to 2 na četvrti, jer imamo 4 dvojke, puta 3 i puta 5 na drugi. 2 na četvrti je 16, puta 3 i puta 25. 16 puta 3 je 48, jeste je samo je 48 da pomnožim sa 25, mogu sa strane. 48 puta 5 je, prvo 8 puta 5 je 40, 0 pišemo, 4 pamtimo. 4 puta 5 je 24, 240. I sad 48 puta 2, 8 puta 2 je 16, 6 pišemo, 1 pamtimo. 4 puta 2 je 8, 1 to je 96. Kad saberemo 2, ovdje je 0, 4 plus 6, 10, 0 pišemo, 1 pamtimo. 2 plus 9 plus 1, to će biti 12. Znači, rešenje je 1200. Znači, meni je pitanje bilo poslije koliko minuta će opet preći startnu liniju. Ovo je 1200 sekundi. I da bi mi dobili minute, mi samo treba da podijelimo to sa 60. Znači, maknemo 0 i 0, dobijamo 120 podijeljeno sa 6, a to je 20 minuta. Znači, nakon 20 minuta će oni opet zajedno preći startnu liniju. E sad, pod B, koliko će krugova pretrčati Marko, a koliko Petar? Misli se na za to vrijeme, znači dokle god krenu. Znači oni će zajedno pretrčati 25 krugova. To je sigurno, znači jedan i drugi moraju istrčati 25 krugova. Ali do trenutka dok se sretnu, treba da vidimo koliko će krugova da pretrče Marko, a koliko Petar. Znači, znamo sigurno da su trčali 20 minuta. Znači ja onda 1200, odnosno 20 minuta, podijelim sa 75, kada računam koliko će preći Marko. Znači samo treba 1200 da podijelim sa 75. 75 u 12 ne može, u 120 može jedan put.
1 puta 75 je 75, tu je sad 45, ispustimo nulu, 75 u 450, može 6 puta. Tako da je Marko pretrčao 16 krugova, a Petar ćemo dobiti tako što je 1200, podijelimo sa 80. Opet maknemo 0, 120 podijeljeno sa 8, to će biti samo 15. Znači Marko je 16 krugova, a Petar je 15 krugova. To je zadatak pod B. Pod C nam je pitanje, da li će prije prvog susreta Marko još jednom prestići Petra? Očigledno da hoće, ali tako, znači 16 krugova je prešao Marko, Petar je prešao 15, znači prije toga, jel tako, u tom trenutku, jel tako, fatio čitav jedan krug više nego Petar. I pod D, koliko je približno trajala trka? Manje od 30 minuta, tačno 30 minuta i više od 30 minuta. Očigledno da je Marko prvi završio trku. Tako da trka je završena tek kad posljednji član, odnosno tek kad Petar završi trku, a Petar je napravio 25 krugova, isto kao i Marko, ali mu je za jedan krug trebalo 80 sekundi. Znači, to je Dušan, ono je tako trebalo. Marko i Dušan, ovdje sam samo pobrkao tekst zadatka da ne bi to zbunjivalo. Da ne bi bilo ovdje Dušan, stavit ćemo ovdje Petar. Tako. Petar za 80 sekundi. Znači Marko i Petar, po Marku za 75 sekundi, Petar za 80 sekundi. Ono što mene interesuje jeste koliko je posljednji završio. Znači posljednji je završio trku, jedan krug 80 sekundi, a ukupno je napravio 25 krugova, tako da pišemo pod D, 25 krugova puta 80 sekundi. 25 puta 8 je 200, i da damo 0, znači to je 200 sekundi. Pa što mene ovdje kaže da li je to tačno 30 minuta, više od 30 minuta ili manje od 30 minuta, ja ako posmatram 30 minuta, to je 30 puta 60, to je 1800 sekundi. Znači 30 minuta je 1800 sekundi, a Petru je trebalo 2000 sekundi. Znači trebalo mu je više od tih 30 minuta, tako da je nama odgovor od 3, znači trebalo mu je više od 30 minuta. To je to vezano za prvi pismeni zadatak. Prođite sve ove zadatke, ako imate pitanja, ako imate neki zadatak, slobodno u komentarima pošaljite, pitajte sve što vas interesuje.